Obeležavanje Mitrovdana krsne slave boračke organizacije u Modriči započelo je polaganjem venaca u spomen sobi opštinske boračke organizacije gde su i upaljene sveće. Otac poginulog borca Save, Marijan Goranović, zahvalan je što se čuva sećanje na stradale borce te istakao da bol za sinom jedincem koji je poginuo u 21. godini života ne jenjava ni nakon toliko godina. Nama je žalost, mi ne možemo iz te tuge nikad izaći. I mene to ostalo vječito u mome srcu. Ja nikad zapjevo nisam ni poigrao. Moje srce je ožalošćeno, skroz. Ja nikad ne mogu više to. Ali ne mogu ja sad živ u zemlju, moramo i dalje nastaviti, i dalje se družiti, dalje posjećati grobove, posjećati slike, posjećati sve to. Milutin Vračević, predsjednik opštinske boračke organizacije, istakao je da se obeležavanje Mitrovdana čuva sećanje na stradale borce, ali i da je to prilika da se sagledaju rezultati rada organizacije, kao i da se razgovara o položaju i stavovima boračke populacije. Naša je poruka jedinstvena, da boračka organizacija treba da ostane jedinstvena kao što smo bili 92. Kad se nismo podijelili, kad smo jedinstveno kao pripadnici srpskog naroda krenuli u odbranu, odnosno stvaranju Republike Srpske. Više nismo mogli da odbranimo onu državu koju smo najviše i voljeli i stvarali, ali smo onda pokušali da stvorimo Republiku Srpsku. Nakon polaganja cveća u spomen sobi opštinske boračke organizacije služen je i slavski obred u Svetosavskom domu hrama Uspenja Presvete Bogorodice, a slavski kolač prelomili su domaćin slave Predrag Simić, predsjednik mesnog odbora boračke organizacije Modriča centar i kum slave Mladen Krekić, načelnik opštine Modriča.